Od ukupnog broja poslanika u lokalnim i republičkim parlamentima, mladi treba da čine 10%, smatra Savet za mlade grada Niša. Ovo telo će svoj stav preneti predstavnicima Ministarstva omladine i sporta, koje je pokrenulo izmene i dopune Zakona o mladima. Putem tribina, okruglih stolova i predavanja doći će se do konkretnih predloga šta treba menjati, a šta dodati, kaže predsjednica Saveta za mlade Adrijana Anastasov. Mi ćemo da tražimo neke konkretniju podršku mladima, jer do sada zakon o mladima nije loš, treba da pretrpi izmene, ali nikad podrška mladima nije bila konkretna, već samo deklarativna. I kroz ove izmene koje ćemo mi tražiti, tražit ćemo transparentni rad civilnog sektora kroz zakon o mladima, izmenu zakona o mladima, i tražit ćemo procenat mladih ljudi na izbornim listama, jer ako samo se oslonimo na tu deklarativnu podršku, oni daju možda po neko mesto na nekim izbornim listama mladim ljudima, ta mesta nisu visoka i nemaju mogućnosti da dođu recimo u izvršnu vlast, a opet to je to aktivno uključenje mladih u društvene procese. Novi članovi zakona o mladima treba da doprinesu razvoju omladinskog preduzetništva i bolje uslove za samozapošljavanje. Među novinama su i one koje omladinskim organizacijama treba da omoguće da konkurišu za projekte čiji je finansijer Republika. Anastasov je najavila usvajanje lokalnog akcionog plana za mlade grada Niša do kraja godine.